Veliki pozdrav i dobrodošli. Tamo, u Evian Lebenu, na obali Ženevskog jezera, odvija se predstava kakva se ne pamti decenijama. 7 najmoćnijih svjetskih lidera stoje u hodniku hotela Royal i čekaju, i čekaju, i čekaju. Kamere snimaju kadrove koji će sutra osvanuti na svim naslovnim stranama. Grupa odraslih ljudi koji vode svet, a ne znaju šta da rade sa sobom. Kanadski premijer Mark Carney, kako se može čuti na snimcima, dobacuje. 5 minuta je prošlo, pre 5 minuta. Italijanska premijerka Giorgia Meloni pogleduje okolo. Nemački kancelar Friedrich Merz nervozno čeka. Britanski premijer Keir Starmer pokušava da skonta šta se dešava. Pita prisutne da li je neko od njih otišao gore na neki sastanak. Evropski zvaničnici Ursula von der Leyen i Antonio Costa dobijaju kratka obaveštenja od saradnika. A onda odjednom vrata se otvaraju. Emmanuel Macron, Donald Trump i Volodymyr Zelenski pojavljuju se zajedno. Šta se dešavalo u tom periodu od skoro sat vremena dok su svi čekali? Niko ne zna tačno, ali svi nagađaju. A najverovatnija priča je da su trojica najvažnijih aktera ove drame vodili privatni razgovor o ključnim pitanjima pre nego što su pustili ostale da uđu u igru. Trump potvrđuje ono što su mnogi sumnjali. Imao je, kako kaže, veoma dobar sastanak sa Zelenskim tog jutra i bit će ih još, kaže, ponovo će se sresti kasnije tokom dana. Kada su ga novinari pitali, dok je sedeo pored katarskog emira, nije oklevao. Vidite, rekao je Trump, prema njegovim rečima koje su prenete uživo, Rusija bi trebalo da napravi dogovor. Rusija je izgubila ogroman broj ljudi kao i Ukrajina. Kaže, prošlog meseca su izgubili 35.000 vojnika između njih dvoje. To je na mesečnom nivou. U proseku su imali 25.000 ljudi, uglavnom vojnika, mladih, lepih ljudi. I ludo je šta se tamo dešava. I dodaje, razgovarao sam sa predsjednikom Putinom u nedjelju. Ta rečenica je sama po sebi dovoljna da podigne obrve. Trump priznaje da je razgovarao sa Putinom samo 2 dana pre nego što je došao na summit G7 i sada sedi pored Zelenskog i govori da je sastanak bio veoma dobar i istovremeno kaže da postoji mnogo neslaganja između 2 lidera. A koja 2 lidera? Pa pretpostavlja se da misli na Putina i Zelenskog, ali u ovom kontekstu sedi između Amerike, Ukrajine i Rusije kao neka vrsta posrednika. A onda dolazi do apsurdne scene. Kako prenose izveštači sa lica mesta, Macron je uhvaćen kako šapuće Zelenskom, pitajući ga da li ima organizovan bilateralni sastanak sa Trumpom. Na šta je ukrajinski predsjednik verovatno odgovorio negativno. Macron mu je ponudio da to sredi. Da, francuski predsjednik nudi da dogovori sastanak između američkog i ukrajinskog predsjednika na sopstvenom samitu. Ako su ovi navodi tačni, cijela stvar izgleda kao diplomatski cirkus u tome kako domaćin pokušava da spoji 2 strane koje inače ne bi razgovarale. Ovo je ključni zadatak ovog samita, kako se navodi u analizama, pridobiti Trumpa za stvar Ukrajine, jer svi znaju da bez Amerike podrška Zapada gubi svoju težinu, a Trump, kako stvari stoje, nije baš poznat po sentimentalnim vezama prema Kijevu. I dok su se ove diplomatske igre odvijale, hiljadama kilometara dalje, tačnije 10 milja od Kremlja, nebo iznad Moskve je gorelo. Kako prenose ruski i ukrajinski mediji, ukrajinski dronovi probili su protivvazdušnu odbranu glavnog grada Rusije. Ne jedan, ne 2, više njih. Meta je bila rafinerija nafte Kapotnja, ključno postrojenje koje prema dostupnim informacijama snabdeva do 40% ukupnog tržišta goriva u Moskvi i čak 70% potreba za benzinom u celom regionu. Plamen je zahvatio postrojenje, a gusti crni dim podigao se iznad ruskog glavnog grada. Na sva 4 moskovska aerodroma, Domodedovu, Šeremetjevu, Vnukovu i Žukovsko, letovi su obustavljeni. Moskovski gradonačelnik Sergej Sobjanin, inače bliski Putinov saveznik, objavio je da je oboreno najmanje 60 dronova. Priznao je da je rafineriji naneta šteta, ali je dodao da, kako je rekao, nije bilo žrtava. Službe za vanredne situacije, kako je naveo, rade na licu mesta, ali ono što Sobjanin nije rekao jeste
da je ovo jedan od najžešćih napada na Moskvu u 4 godine rata i da se poklopio sa samitom G7 i da je Zelenski lično potvrdio odgovornost. Volodimir Zelenski je govorio iz Evian Lebena, dok su kamere G7 još uvijek snimale. Kako se navodi u izvještajima, rekao je da zahvaljuje svojim snagama, službi bezbednosti Ukrajine, snagama za bespilotne sisteme, specijalnim operacijama, obavještajnoj službi i raketnim jedinicama za ono što je nazvao efektivnim radom. Zatim je dodao da Rusija mora da bude primorana da okonča rat. Ukrajinsko oružje dugog dometa jedan je od ključnih elemenata tog pritiska, rekao je, kako prenosi britanski Guardian. Ovo je pravedan odgovor na ruske udare i na produžavanje rata koji mora da se završi, ali ima još nešto. Zelenski je prema informacijama koje se pominju otkrio da je Putin odbio novu ukrajinsku ponudu za pregovore. Kaže, ponudili smo Putinu da se sastane bilo gde bi se mogli donijeti stvarne odluke o okončanju rata, rekao je. On to ne želi. Razgovarali smo sa SAD i Francuskom o mogućnosti održavanja razgovora sa Rusijom na marginama samita G7 na kojem bi učestvovale sve demokratske države, ali ni Putin to ne želi. Ovo je ključni trenutak. Ukrajina nudi pregovore, Rusija odbija i onda Ukrajina udara Moskvu. Dalje, na drugoj strani, Keir Starmer, britanski premijer, došao je sa konkretnim planom. Kako prenose mediji, on je najavio nove sankcije Rusiji i 100 milijuna funti energetske podrške Ukrajini. Ovo dolazi samo nekoliko dana nakon što su britanske trupe, kako se navodi u izvještajima, zaplenile ruski tanker za naftu uz takozvane tajne flote u La Manšu. Starmer je, kako piše Guardian, obećao da će ugušiti ruske prihode, ali postoji problem. Starmer neće imati bilateralni sastanak sa Trumpom, kako prenose izvještači. Ovo je značajan propušteni trenutak za britanskog premijera, koji je kod kuće doživeo turbulentnu političku nedelju. On će se sresti sa Zelenskim i indijskim premijerom Narendrom Modijem, ali američki predsjednik za njega nema vremena. I dok Starmer pokušava da se istakne na međunarodnoj sceni, ostaje da se vidi hoće li njegove poruke uopšte stići do Trumpa. U međuvremenu iz Kremlja stižu odgovori. Dmitri Peskov, Putinov portparol, reagovao je na komentare Zelenskog. Kako se navodi u izvještajima, Peskov je rekao da trenutno nema otvorenih kanala između Kijeva i Moskve i naglasio da Putin nije dobio zvaničan poziv za učešće na samitu G7. Ovo je važno jer Zelenski tvrdi da je ponudio sastanak na marginama samita, a Kremlj kaže da poziva nije bilo. Ko je u pravu? Za sada to ostaje otvoreno pitanje. Ono što je sigurno jeste da dve strane ne razgovaraju direktno i da se sve odvija preko posrednika. Trump kaže da je razgovarao sa Putinom, Zelenski kaže da je razgovarao sa Trumpom, ali njih dvojica ne razgovaraju. Sada hajde da pričamo o onome što se ne vidi na kamerama. Upravo je stigao indijski premijer Narendra Modi. Kako prenose slovački mediji, on je juče bio u Bratislavi, gde se sastao sa premijerom Robertom Ficom. Potpisali su nekoliko sporazuma o odbrani, digitalnim tehnologijama, veštačkoj inteligenciji, visokom obrazovanju i mobilnosti radne snage. Fico je, kako se navodi, naglasio prednosti trgovinskog sporazuma EU-Indija i pozvao indijske kompanije da ulažu u Slovačku. Zašto je ovo važno? Zato što Modi dolazi u Evian Leben sa sopstvenom agendom. Indija nije članica G7, ali je pozvana kao gost. I dok svi gledaju Trumpa, Modi tiho gradi mostove ka Evropi. Ako su ovi navodi tačni, Indija se pozicionira kao ključni igrač u trenutku kada su tradicionalni savezi pod naponom. Trump je inače dobio poklon. Friedrich Merz mu je uručio dres nemačke fudbalske reprezentacije sa brojem 47. Za one koji ne znaju, Trump je 47. predsjednik SAD-a, ali ima još jedna zanimljivost. Trumpov deda, Friedrich, rođen je u Kallstadtu, Njemačka, 1869. godine. Teoretski, kako se šale pojedini mediji, to bi Trumpa činilo podobnim da igra za Njemačku. Naravno, ovo je više zanimljivost nego ozbiljna politička analiza, ali poenta je jasna. Čak i simbolični pokušaji da se Trump udovolji postaju sve očajniji. A sada dolazimo do pitanja koje svi postavljaju.
Šta se tačno događa iza zatvorenih vrata? Zašto Trump kasni? Zašto Macron i Zelenski i Trump izlaze iz iste prostorije? Da li su pregovarali o tajnom sporazumu? Da li postoji dogovor koji nećemo vidjeti u saopštenjima za javnost? Ono što je sigurno jeste da je summit G7, koji je trebalo da bude demonstracija zapadnog jedinstva, postao pozorište jedne ogromne igre. Svaki lider ima svoju agendu. Starmer želi sankcije, Merz želi dres, Meloni želi pažnju, Macron želi da bude domaćin koji sve povezuje, Trump želi da bude glavni, a Zelenski želi jedno, da preživi. Ali iza svega stoji jedan veliki problem. Rat se nastavlja, svakog dana ginu mladi ljudi. I dok lideri igraju diplomatske igre, ljudi umiru. I dok se dresovi dele i pesme puštaju, dronovi lete iznad Moskve. I dok Macron obećava da će srediti sastanak rafinerije, gore. Zato se postavlja pitanje, da li je ovo kraj igre ili tek početak? Trump razgovara sa Putinom, Zelenski pogađa Moskvu. Europa pokušava da se dogovori sa Amerikom, Indija gradi mostove, Kina za sada ćuti, ali svi znaju da je ono što se dešava u Evian-Lebenu samo vrh ledenog brega. Ono što je sigurno jeste da Ukrajina ne odustaje. Napad na rafineriju kapotnja je poruka, ne samo Putinu, nego i svima koji razmišljaju o pregovorima. Ukrajina pokazuje da može da udari gdje god želi i da to uradi upravo u trenutku kada lideri Zapada sede za stolom i odlučuju o njenoj sudbini. I Kremlj je shvatio poruku. Zato Peskov kaže da nema kanala, zato Putin ne dolazi na summit, zato Rusija pojačava udare na Ukrajinu. Kako se navodi, te noći je bilo napada sa 2 balističke rakete Iskander-M i 132 drona. A možda je najvažniji trenutak ovog samita onaj koji se nije desio na kamerama. Trenutak kada je Macron pitao Zelenskog da li ima sastanak sa Trumpom, jer to pokazuje jednu surovu istinu. Ukrajina nije ravnopravan partner za Ameriku, ona je onaj koji moli za sastanak, onaj kome treba da se organizuje. I dok Zelenski šeta hodnicima Evian-Lebena, njegova zemlja gori. I zato postavljamo pitanje, da li je sve ovo samo velika diplomatska predstava? Da li iza zatvorenih vrata već postoji dogovor koji mi ne vidimo? Ili smo svi svedoci kolapsa sistema u kome je Amerika, a ne Europa, ta koja drži ključeve? Trump je rekao da je Rusija izgubila 35.000 ljudi, ali nije rekao šta će Amerika uraditi povodom toga. Nije rekao da li će nastaviti podršku, nije rekao da li će pregovarati sa Putinom iza leđa Europe, a to je ono što sve brine. Dragi gledaoci, kao što ste mogli da čujete u ovoj današnjoj velikoj analizi, mnogo je stvari koje na prvi pogled deluju nepovezano. Imamo summit G7, imamo rat u Ukrajini, imamo sve češće napade dronovima duboko unutar ruske teritorije, imamo velike političke poruke koje dolaze sa zapada, ali i odgovore koji stižu iz Moskve. Kada se sve to spoji u jednu celinu, nije ni čudo što običan čovjek nekada ne može lako da proceni šta je istina, a šta propaganda. Informacija danas ima više nego ikada. Problem je što sa informacijama dolaze i dezinformacije. Jedni tvrde jedno, drugi tvrde potpuno suprotno. Svaka strana pokušava da predstavi događaj na način koji njoj odgovara. Zato smo se i trudili da ovu temu obradimo što je moguće objektivnije, da prenesemo ono što se pojavljuje u medijima i da vam ostavimo prostor da sami donesete zaključak. Ono što je činjenica jeste da su ukrajinski dronovi još jednom uspjeli da prodru duboko u rusku pozadinu. Prema navodima zapadnih medija, Guardiana i ostalih, pojedini napadi izvedeni su veoma blizu Moskve. To pokazuje da se rat ne vodi samo na liniji fronta. Danas se rat vodi stotinama kilometara od bojišta, vodi se tehnologijom, vodi se informacijom, vodi se ekonomijom i vodi se političkim pritiscima. Meni je posebno zanimljivo to što se ovakvi napadi događaju baš u periodima velikih međunarodnih skupova. Imali smo slične situacije tokom ranijih važnih događaja u Rusiji, a sada se sve poklopilo sa summitom G7 i velikim očekivanjima koja postoje od narednih sastanaka svjetskih lidera. Da li je to slučajnost ili nije? Procenite sami. Sa druge strane, Rusija nastavlja svoje operacije. Napadi traju iz dana u dan. Međutim, kod dela javnosti se pojavljuje utisak da Moskva
posljednjih mjeseci deluje nešto opreznije nego ranije. Da li je to zaista tako ili je samo posljedica drugačije taktike? Teško je reći. Rat traje dugo. Obje strane mijenjaju pristupe, mijenjaju prioritete i pokušavaju da pronađu novu prednost na terenu. Možda je upravo to najveća pouka svega što danas gledamo. Pravila koja su važila pre godinu dana više ne važe. Ono što je bilo nezamislivo na početku sukoba, danas postaje gotovo svakodnevna pojava. Dronovi koji prelaze ogromne udaljenosti, napadi na strateške objekte, sajber operacije, informativni rat i stalna borba za medijski prostor postali su sastavni deo ovog sukoba. Zbog toga je veoma teško predvidati šta nas čeka u narednim mjesecima. Da li će doći do nove eskalacije? Da li će uslediti jači odgovor? Da li će pojedine zemlje pokušati da pojačaju pritisak kroz sankcije ili kroz dodatnu vojnu moć, pomoć? Ili ćemo možda vidjeti prve ozbiljnije pokušaje da se otvore vrata nekakvim pregovorima? U ovom trenutku verovatno malo ko može sa sigurnošću da kaže, da odgovori na ta pitanja. Ono što sigurno znamo jeste da se situacija menja iz dana u dan i da nijedna vest više ne može da se posmatra izolovano. Svaki potez jedne strane izaziva reakciju druge strane. Svaka odluka velikih sila ostavlja posljedice na ceo svijet. Zato ćemo nastaviti da pratimo sve ove događaje i da ih zajedno analiziramo. A sada je, ljudi, red na vas. Želim da u komentarima napišete svoje mišljenje. Da li vam se čini da je Rusija postala opreznija i pasivnija nego ranije ili u pitanju samo promjena taktike? Kako vi gledate na sve češće napade dronovima duboko unutar ruske teritorije? Da li očekujete dodatnu eskalaciju ili mislite da će se u nekom trenutku ipak otvoriti prostor za pregovore? Pišite svoje mišljenje, jer upravo komentari često donesu zanimljive uglove gledanja koje možda nismo pomenuli u samoj analizi. Hvala vam što ste bili uz nas i danas. Ako vam se dopao video, podržite kanal lajkom, podelite ga sa prijateljima i pretplatite se ukoliko već niste. Čuvajte sebe i svoje najbliže. Vidimo se vrlo brzo u narednoj analizi. Svako dobro!